Ideja grupe entuzijasta i ljubitelja uskih pruga u Mokroj Gori učinila je skoro nemoguće. Zapuštenu i u korov zaraslu uskotračnu prugu obnovila je i omogućila njom saobraćaj čuvenom šarganskom osmicom u muzejskim vagonima koje vuku lokomotive, parnjače i dizelke. Starim čirom u vagonima od 100 godina, čuvenom pružnom petljom u obliku broja 8 šarganskom osmicom u Mokroj Gori, prošle godine se provozalo 80.000 turista iz cijelog svijeta. Ovaj muzejski kompleks iz godine u godinu obara sve rekorde o posjećenosti, koja bi bila i bolja da kompozicija turističkog voza saobraća stalno i do Višegrada, jer od Mokre Gore do grada na Drini i ovaj krak pruge je davno obnovljen. Možemo da se pohvalimo informacijom da je za ovih 20 godina više od 1.000.000 turista prevezeno šarganskom osmicom. Svake godine se preveze negde oko 80.000 turista, a negde oko 350.000 gostiju poseti sam kompleks. Pored individualnih gostiju, pre svega domaćih, a pored toga i gostiju iz inostranstva, dolaze nam i organizovane grupe gostiju, pa čak i putnici u tranzitu koji na putu kroz ovaj deo Srbije idu ka moru i ka Bosni i Hercegovini. Pored domaćih gostiju, starim vozom se vozaju i brojni turisti iz inostranstva, a posebno đačke ekskurzije. Zatim gosti iz Slovenije, Nemačke, Austrije, Švajcarske, posebno ljubitelji grupacija koja spada u ljubitelje pruga uzanog koloseka. Ovo je 10. put kako dolazim na šarganskom osmicu. Deca su oduševljena, većina deca se prvi put voze uopšte vozom. Tako da je za njih ova atrakcija. Prava je šteta što voz koji vuče nostalgija rijetko stigne do Višegrada. Godinama su na potezu Željeznice Republike Srpske, kojima bi redovni dolasti turista iz pravca Mokre Gore donosili dobit, a od koristi bi to bilo i opštini Višegrad.